Srbija se nalazi na putu ka članstvu u Evropskoj uniji, Srbija se ponaša odgovorno, Srbija se ponaša ozbiljno i Srbija će, čuvajući svoju stabilnost, uvek štititi i stabilnost i opstanak Republike Srpske, poštujući i Dejtonski mirovni sporazum i dogovore sva tri naroda u okviru Bosne i Hercegovine, a čime nećemo ugrožavati ničije pravo, niti bilo čiji teritorijalni integritet, razume se, ni teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Za nas iz Republike Srpske je važno da su izbori protekli i proizveli jednu političku pretpostavku za značajnu političku stabilnost. Nas zanima moćna i jaka Srbija, Srbija koja je najvažnija zemlja u regionu po svim parametrima, trebala je politička stabilnost, a time institucionalna stabilnost, i ona je ovim izborima to dobila. I mi možemo već da se uputimo i razgovaramo o svim ovim temama koje ste mogli da čujete od gospodina Vučića, naše saradnje na ekonomskom planu.